This is the challenge that faces you, ladies and gentlemen. I think there is a very important archaeological excavation in Portsmouth now. We have the greatest pyramid in the world here, lying here. Now we need to understand this pyramid. I studied this question last year and this year also. I have idea. The sun pyramid is man-shaped, not natural. Man-made. Nalazim se u srcu Bosanske doline piramide. Iza mene je Bosanska piramida Sunca. Najveća kamena građevina starog vijeka. Sa svom visinom od 220 metara, daleko više od Keopsove piramide u Egiptu, koja je visoka 148 metara. Ovo je centralni objekat doline piramida, a on se sastoji od nekoliko piramida, među kojima su piramide Sunca, Mjeseca, Zmaja, Kan zemlje i piramida Ljudova. 4 km odavde je kompleks građevina u mjestu Vratnica, koji se sastoji također od nekoliko velikih kamenih objekata. Ispod čitave doline nalazi se kompleks podzemnih tunela, koji je dugačak 10 km. Ovaj kompleks predstavlja senzacionalno otkriće u svjetskim naučama. The tunnel is man-made. How I can explain this natural? How? Tokom 3 arheološke sezone, 2005., 2006., 2007. godine, utrošeno je oko 300.000 radnih sati na ekskavacijama i laboratorijskim analizama. Proces međunarodne visitacije uključivao je vodeće eksperte koji su došli iz zemlje piramida, iz Egipta, zatim stručnjake iz Ruske akademije nauka, te pojedinačne stručnjake specijaliste iz zemalja kao što su Velika Britanija, Jordan, Grčka, Italija, Austrija, Njemačka, Hrvatska, Crna Gora, Bosna, Srbija i drugi. That it is not natural. So I think it is man-made these things. Riječ je o najvećem geoarheološkom projektu u svijetu koji će obilježiti ne samo arheologiju i istoriju, već kompletnu nauku u svijetu u narednim decenijama. Sa ovim projektom se zauvijek mijenja svjetska historija. Dokazuje se da razvoj nije bio linearan od prije 7.000 godina sa sumrenim Babilonom do današnjeg dana, već zapravo da je to samo posebni ciklus u razvoju čovječanstva. Njemu su prethodili drugi, a civilizacije su nastale u katastrofi. Upravo ova bosanska dolina piramida predstavlja primjer jedne od prohujalih civilizacija o kojima su samo u naznakama pisale u drevnim knjigama, među njima ljudi. We have to tell everybody that these monuments that are standing in your country are pyramids. We have to eliminate any doubt in that fact, because the scientific properties of a pyramid are there. Ovo zaista nisam u primjeri vidio ovako parketirano pravilno, nisam. Za 35 godina prakse nisam ovo vidio. Ovo je čudno. Ovaj projekat obuhvata čitav niz multidisciplinarnih naučnih disciplina, od arheologije, geologije, geofizike, geodezije, topografije, topaleontologije, te čitav niz savremenih visokotehnoloških disciplina kao što su korištenje satelitskih snimaka, georadarskih, termalnih i drugih. On će zauvijek promijeniti način kojim se pristupa arheologiji. Jer arheološki ostaci nisu samo stvar arheologa, već čitave grupe naučnih disciplina.
Radovi se trati godinama i desetljećima. U nekom završnom obliku mi vidimo rekonstruisano veći dio piramida, u potpunosti otkriveno neki od vidova piramida, kao sjeverna strana bosanske piramide Sunca, te kilometri podgrađenih tunela među kojima se ulazi od mjesta ravne i tako. Ovo će biti prvorazredna svjetska turistička destinacija, a pokazat će se da je Bosna i Hercegovina bila jedna od kolijevskih razvoja u Već nakon 2 arheološke sezone, sanacija je učinila Bosansku dolinu piramida jednom od najatraktivnijih turističkih destinacija u Bosni i Hercegovini, odmah iza Međugorja. Riječ je o ogromnom građevinskom kompleksu iznad i ispod površine zemlje, koja se nalazi u srcu Bosne i Hercegovine. Već tokom prve arheološke sezone 2006. godine 250.000 posjetilaca i turista došlo da vidi početak iskopavanja. Desetine hiljada novih turista dolazi tokom 2007. godine iz čak 80 zemalja svijeta. Ovo su danas tranzitni turisti, ali oni su jezgro budućeg arheološkog turizma po kojemu će Bosna i Hercegovina postati poznata u svijetu. Samo na ovoj lokaciji nekoliko dana razgledanja bit će potrebno da se obiđu sve lokacije. Bosanske piramide Sunca kao najveće piramide na svijetu, Bosanske piramide Mjeseca kao masivne kamene konstrukcije, piramide Zmaja koja sa prethodne 2 piramide formira perfektan jednakokonečni trougao, kameni građevina u Vratnici koji svojom misterioznošću će plijeniti pažnju međunarodne naučne javnosti te kompleksa vodenih tunela. Riječ je o pravom labirintu koji otvara pitanja bosanske, evropske pa i svjetske historije i postavlja pitanje ko je gradio ovaj kompleks ispod zemlje, ko je otvorao desetine i desetine vodenih prolaza, ko ih je zatvarao i ko je donosio ogromne kamene blokove sa možda prvim evropskim pismom. Na ova pitanja zajednički će odgovarati i turisti, ali i istraživači čitavog svijeta.